بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Ne postoji za mu'mina veća blagodat od toga da veže svoje srce za svoga stvoritelja Tebarake o Teala u smislu njegove bogobojaznosti i svjesnosti da ga uzvišeni Allah Tebarake o Teala prati. I to se naziva dijela srca ili takvi postupci se ubrajaju u dijela srca. Od dijela srca koja su jako bitna za čovjeka jeste tevakkul ili oslonac na stvoritelja Tebarake Otana. I to je bio put svih poslanika. Svi poslanici su se oslanjali na stvoritelja Tebarake Otana i nema čovjek mogućnosti da bude bez tog oslonca ni jedan tren u svome životu. Pogledajte najboljeg Allahovog poslanika, nakon poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, Ibrahima alejhi selam, kada je bio bačen u vatru. Kada su ga bacili u vatru, oslonio se na stvoritelja Tebarake ve Teala. U nekim se predanjima spominje od prvih generacija da su kazali da je Džibril a.s. presreo poslanika Ibrahima a.s. dok je bio, znači, dok je padao u vatru, kada su ga bacili iz katapulta, pa ga je upitao imaš li kakvu potrebu. Kaže, o Džibrilu, za tobom nemam nikakve potrebe. Moja potreba kod moga gospodara. Dovoljan mi je on gospodar, dovoljan mi je i divan je on zaštitnik. Hasbi Allahu wa ni'mal vakil. Pa kada je upao u vatru, uzvišeni Allah je rekao z vatri, ja naru kuni berden wa selamen ala Ibrahim. O vatro, budi hladnom i spasonosna budi Ibrahimu. Da je samo rekao budi hladna ili budi hladnom, on bi se zamrznuo. Nego kaže budi hladna i spasonosna Ibrahimu a.s. I ove riječi, hasbunallahu wa ni'mal vakil, dovoljan nam je Allah i divan je on zaštitnik, su kazali ashabi poslanika sallallahu alejhi ve selleme na dan bitke na Uhudu. O čemu nam govori uzvišeni Allah u Kur'anu? Kaže: "Ellezina qala lahumun nas innan nas kad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal vakil." Oni kojima kada su im ljudi kazali, ljudi se okupili protiv vas, zar se ne plašite, zar nećete plašiti, kazali su dovoljan nam je Allah i divan je on zaštitnik. To je oslonac na Allaha za ođer. Musa a.s. kada je krenuo prema Medijenu, došao u Medijen, do medijenskog pojila i našao ljude da poje svoju stoku. Volema warada ma'e Medijene, vođede alaihi ummeten minen nasi jeskun. Našao je, znači, jednu skupinu ljudi kako poje tu stoku. Uođede min dunihim muratejni tezudan. A našao je malo podalje dvije djevojke koje se izdvojile, pa je pitao šta vam je. Kale ta la neski hata justirarja. O je buna šehul kebir. Kažu, mi ne pojimo dok ne završe čobani s pojilom. Potom mi idemo. Mi smo djevojke. Pa im je napojio stoku i otišao u hlad. Jedan i rekao, قَالَ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنْزَلْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٍ. Kaže, gospodaru, kako god dobro da mi daš, ja sam ga potreban. Musa a.s. stomak se zalijepio za leđa. Prazan, kažu mu fesiri, komentatori Kur'ana, da tri dana ništa jeo nije. Kada je došao i napojio im stoku, oslonio se na svoga stvoritelja. Kaže, gospodar moj, ja sam potreban bilo kakve pomoći. Pa mu je došla. فَجَاءَتْهُ إِحْدَاهُمَا تَمْشِي عَلَى اسْتِحْيَا. قالت ان ابي يدعوك ليجزيك اجر ما سقيت لنا. Pa je došla jedna od njih stitljivo hodajući, kaže, naš te babuka poziva da te nagradi za to što si nam stoku napojio. Oslonac na Allaha ne može uroditi nego plodom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio u pećini, kada se sakrio od mušrika, kada je išao iz Mekke u Medinu, ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا.
I kada su njih dvojica bili u pećini, kada je rekao svome prijatelju, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekru, nemoj se, kaže, žalostiti, naš gospodar je sa nama. To je puni oslonac. I kako došlo u hadisu? Kaže, ja Ebu Bekr, ma zanuki bisnejni Allahu salisuhuma. Kaže, Ebu Bekr, što misliš o dvojici Allah treći među njima? Ili Allah je treći s njima? Koji vidi i čuje i on će im pomoći. Došlo je hadisu koga bilježi Imam Tirmizi, Imam Ahmed od Omara, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se vi istinski oslanjate na Allaha, on bi vas opskrbio kao što opskrbljuje ptice. Odlaze izjutra praznih stomaka, a vraćaju se naveče puni. On ih uzvišeni Allah opskrbljuje. I zato je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio dovu: Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu. Kaže, gospodaru moj, tebi se predajem i u tebe vjerujem i na tebe se oslanjam i tebi se vraćam i zbog tebe ne prijateljujem. Ako mora biti neprijateljstvo s nekim, onda zbog tebe i zbog tvoga zadovoljstva, zato što se krše tvoje granice. I došlo je u hadisu koga bilježi Imam Ebu Davud od Enesa ibn Malika da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada čovjek iziđe iz svoje kuće i kaže bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala kuvvata illa billah. U ime Allaha, oslanjam se na Allaha, nema moći i snage do Allahove. Tada se kaže hudite wa kufite wa uqit. Upućen si i siguran si i zaštićen si. فَفَتَنَحَ لَهُ الشَّيَاطِينَ فَتَتَنَحَ لَهُ الشَّيَاطِينَ Pa se šeitani od njega razbježe. فَيَكُولُ لَهُ شَيْطَانٌ آخر Pa onda jedan od tih šeitana kaže drugom: كَيْفَ بِكَ بِرَجُلٍ كَدْ هُدِيَ وَوُقِيَ وَكُفِيَ Kaže, šta ćeš ti od čovjeka koji je upućen i koji je zaštićen i koji je siguran? Hoćemo kazati, idi traži sebi na drugoj strani drugu žrtvu, tu ti nemaš uspjeha. Znači, prouči dovu izlaska iz kuće. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala kuvvata illa billah. I došlo u hadisu koga bilježe Imam Abu Davud od Ibn Mesuda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "At-tiyaratu shirk", i to je ponovio tri puta. Sujevjerje je širk. Sujevjerje je širk. I to je ponovio sallallahu alejhi ve sellem tri puta. Potom je rekao: "Wa ma minna illa walakin Allah yuzhibuhu bit-tawakkul." Kaže, nema nikoga od nas ada. Međutim, to uzvišeni Allah otklanja tevokulom ili osloncem na Allah. Nema nikoga od nas, a da. To jeste, nema nikoga od nas, a da ga ponekad nešto ne pogodi od strane, znači, sujevjerja. Je li tako? I to je poznato, znači, u društvima gdje žive čak i muslimani, sujevjerje je jako, znači, rašireno i ljudi su, znači, podložni sujevjerju. Ako mu pređe mačka ispred puta, preko puta, znači ne ide na put. Ako mu se desi to, ne radi tako. Ako se desi ovako, ako padne kiša, neće ići na put. Zato što očekuje nekakvo zlo ili boji se nekakvog zla i slično tome. To je zabranjeno šerijatskim pravilima. Kakve veze ima mačka sa putovanjem i slično tome? To su Arapi davno radili s pticama, pa odlučivao ako ptica poleti na desnu stranu da ide na put, a ako ide poleti na lijevu da neće na put, pa je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao širkom. To je znači mali širk, to je od najvećih grijeha koji može biti. Sujevjerje. Pa kaže to uzvišeni Allah otklanja od čovjeka tevokulom, osloncem na Allaha. I došao u hadisu Ebu Sejd al-Hudrija, koga bilježi Imam Tirmizi, Ebu Davud i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana rekao ashabima, kaže, kako ću uživati a melek koji je zadužen da puhne u rog se već pripremio na puhanje. I čeka naredbu da puhne, znači da nastupi sudnji dan. Israfil će puhnuti u rog. Pa kada su ashabi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, čuli te riječi, teško su im pale. Znači, osjetili su tegobu u svojoj duši. Kako da živimo dalje? Kakve volje i kakvog žara da imamo za životom, Allahu poslaniče, kada očekujemo svake sekunde da melek puhne u rog i da nastupi sudnji dan. Pa kada je to poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, vidio na licima ashaba, primijetio tu tegobu,
Rekao im je, kaže, recite hasbunallahu wa ni'mal wakil, alallahi tawakkalna. Recite, kaže, dovoljan nam je Allah i divan je on zaštitnik, na Allaha se oslanja. Čak i u toj znači situaciji kada čovjek očekuje nastup sudnjeg dana, da se oslanja na stvoritelja, te barake wa ta'ala. Allahov poslanik sa osam kada jedne prilike vraćao se iz jedne bitke koja je bila u pravcu Neđda, na toj strani znači, sjeli su u jednu hladovinu da odmore. Pa je poslanik sa osam zaspao pod jednim drvetom. Pa je došao jedan mušik, idolopoklonik, izvadio sablju iz korica, sablja Allahovog poslanika sa osam, nakon što je bila okačena na drvetu, i probudio Allahovog poslanika sa osam. Kaže, o Muhammede, ko će te spasti od mene? Šta ćeš sada, o Muhammede? Ko će te spasti? Pa je rekao poslanik, Allah. Pogledajte oslonca na Allaha. U najtežim momentima, kada je nemoguće da ti iko drugi pomogne do tvoga stvoritelja, moj gospodar će mi pomoći. On će me spasti. Pa je ovaj zbunio se i sjeo i ispustio sablju. Pa mu poslanik sasvim nije naudio. Nije ga kaznio zbog tog njegovog znači postupka. Oslonac na stvoritelja tebarek ta'ala vezan za čovjekovo srce. A osnova imana je u čovjekovom srcu. I u srce, ako je zdravo, bit će zdravi i ostali, znači, organi tijela. A ako srce oboli, obolit će, znači, i ostali organi tijela. A osloncem iskrenim na našeg gospodara, tebarek ta'ala, jačamo, znači, naše srce. I na sudnjem danu će uzvišeni Allah vrijednovati, znači, naša srca koliko su bila jaka, a sve što je u čovjekovom srcu, naravno, to se ispolji znači, na njegovim udovima i to se prikaže znači, u njegovom praktičnom životu. Molim stvoritelja tebarek ta'ala da nas učini od onih koji se na njega iskreno oslanjaju i da nas poživi u društvu sa našim poslanikom. Sallallahu alejhi ve sellem, iskrenim dobrim i šehidima. Wallahu ta'ala alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Welcome Ramadan.